Nastavljamo saradnju sa socijalnim partnerima iz Pirota. Konkretno, ovaj put nakon saradnje je potpisivanjem troje učenika sa firmom Marmil. U toku je potpisivanje i sa dve učenice, isto obrazovni profil pekar, sa poslastičarnicom Nugatela, takođe iz Pirota. Inače, socijalni partner sa kojima imamo dugogodišnju saradnju, gde naši đaci obavljaju praktičnu nastavu. Oni su prepoznali neki naš plan kroz da budemo kao spona između socijalnih partnera i sa jedne strane i roditelja sa druge strane i svoj interes u budućnosti. S obzirom da na tržištu radne snage jako ponestaje ovakvih kadrova, njihov interes je obezbeđivanje kadrova nakon školovanja dece koji će uključiti direktno u proces proizvodnje, što je i karakteristika i osobenost mlekarske škole kao samog subjekta, a sa druge strane veliki pozitivan impuls za same učenike. Napominjem, nakon potpisivanja ugovora sa Marmilom, zaista je porasla neka pozitivna konkurencija u odeljenju. Veliki broj učenika se zainteresovao za ovakav vid stipendiranja i sami su, možemo reći, poboljšali uspeh celog odeljenja. Velika stvar, veliki za samu mlekarsku školu, kao i za naše socijalne partnere iz grada.